Iverex, živinice. Projektovanje i proizvodnja kuhinja i plakara po mjeri i želji. Kupujte s povjerenjem. Vaš Iverex. U emisiji Crno i bijelo danas donosimo: reprezentacija Bosne i Hercegovine piše istoriju, završen popis stanovništva, nepopisani najavili tužbe, malim promjenama u ishrani do boljeg zdravlja, povećan broj osoba u ovoj godini koje polažu vozačke ispite. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Nešto novo u usluzi friziranja. Masaža u fotelji za pranje kose. Uz vrhunske profesionalne preparate i tim stručnjaka koji brinu o vama, je najbolje što možete poželjeti za sebe. Dođite u frizerski salon Dalma D&D na 4. spratu robne kuće Omega. Nazovite 035 273 003. Cijenjeni gledatelji, lijep vam pozdrav na početku emisije Crno i bijelo. 15. oktobar 2013. godine ostaće upisan zlatnim slovima u istoriju BH fudbala. Naši Zmajevi su se plasirali na svjetsko prvenstvo u Brazilu 2014. godine. U svim BH gradovima tim povodom organizirana su ulična slavlja do ranih jutarnjih sati. Ovom pobjedom i plasmanom ispunjena je želja BH navijača i građana naše zemlje koji su pratili nastupe Zmajeva od prvog dana kvalifikacija. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine pobijedila je sinoć u Kaunasu reprezentaciju Litvanije sa 1-0 i plasirala se na svjetsko prvenstvo koje će naredne godine biti održano u Brazilu. Strijelac jedinog pogotka bio je napadač reprezentacije Bosne i Hercegovine Vedad Ibišević. Bosna i Hercegovina je novom pobjedom ostala na prvom mjestu kvalifikacijske grupe G. Hiljade navijača nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine preplavilo je sinoć ulice bosansko-hercegovačkih gradova, gdje su slavili pobjedu nad Litvanijom i istorijski plasman Bosne i Hercegovine na svjetsko prvenstvo u Brazilu. Čara sudilo, očekivali smo pobjedu, nema šta, bilo je teško, ali eto, uspjeli smo savladati, hvala Bogu. Ništa, ludilo, idemo u Brazil, idemo tamo po medalju, nema šta. Ako Bog, idemo do Brazila. Komentar na utakmicu. Šta reći, suvišno, šta god da kažem. Hoće neko reći nešto, komentar na utakmicu. Pa, bili smo bolji, morali smo dobiti. Mi smo imali šansu, idemo u Brazil, a oni nisu imali nikakve šanse. Kako komentarišete pobjedu reprezentacije Bosne i Hercegovine? Nema, najsretniji smo. Najsretniji smo, idemo u Brazil, idemo. Do finala guramo. Šokirana sam, stvarno, ne znam. Komentariši ponako za reprezentaciju. Svaka čast. Idemo u Brazil, to je to, nema dalje. Ćao. Slavlje BH navijača potrajalo je do kasno u noć, a hiljade navijača dočekalo je naše reprezentativce u Sarajevu da bi zajedno proslavili plasman na smotru najboljih nogometnih ekipa svijeta. Nakon slijetanja aviona iz Litvanije u Sarajevo održana je i preskonferencija naše fudbalske reprezentacije. Safet Sušić je između ostalog u šali rekao da je mnogim igračima naše reprezentacije susret sa Litvanijom bio oproštajna utakmica zbog ponašanja u avionu. Pozdravljam sviju, prije svega i da vam kažem da možete da uslikate ove igrače, da ih snimate, jer mnogima je ovo bila oproštajna utakmica za ovo ponašanje u avionu koje su imali po našem povratku. Mislim da većina njih ne zaslužuje više mjesto reprezentacije. Pogledajte i dio atmosfere iz najelitnijeg tuzlanskog restorana u hotelu Tuzla. Riječ je o nacionalnom restoranu koji je svojim stalnim gostima i posjetiocima u dane Bajrama priredio večer za nezaborav.
Sve je začinila pobjeda nogometne reprezentacije Bosne i Hercegovine i direktan plasman na svjetsko prvenstvo u Brazilu, tako da je slavlje potrajalo do ranih jutarnjih sati. Državljani Bosne i Hercegovine izuzeti su iz potrebe pribavljanja viza za ulazak, izlazak, prolazak i boravak na teritoriji Brazila do 90 dana, računajući od datuma prvog ulaska u zemlju za sljedeće putne isprave. Međutim, prema informacijama sa službene web stranice Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, onima koji žele putovati u zemlju u koju će se naredne godine igrati svjetsko fudbalsko prvenstvo, na koje se sinoć plasirala i naša zemlja, savjetuje se oprez zbog zabilježene visoke stope kriminaliteta. Iako je popis u Bosni i Hercegovini završen sinoć, popisivači nisu zakucali na vrata brojnih domaćinstava, zbog čega su građani izrevoltirani i nadležne pitaju zašto se bolje nisu pripremili za ovaj značajan proces. Zaboravljeni stanovnici podsjećaju da stručnjaci već godinama na sva zvona oglašavaju koliko je bitno da se nakon 22 godine konačno ponovo prebrojimo, a čini se da će kada se strasti smire posla biti i za sudove. Tužbe su već najavili pojedini građani, a iz Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine ističu da je sve prošlo bez većih problema. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić, predsjednik Saveza udruženja penzionera Federacije Bosne i Hercegovine Omer Efendić i predsjednik Saveza županijskih udruga umirovljenika u Federaciji Bosne i Hercegovine Ivo Kožul, sutra će u sjedištu vlade Federacije Bosne i Hercegovine u Sarajevu potpisati sporazum postignut tokom pregovora vođenih 19. i 20. septembra ove godine. Inače, prema tada usaglašenom sporazumu vlada Federacije Bosne i Hercegovine i Federalni zavod penzijsko-invalidskog osiguranja se obavezuju da će osigurati isplatu penzija u 2013. godini na dostignutom nivou, što podrazumijeva saniranje deficita Federalnog zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja. Također obavezuju da će se donijeti potrebne odluke i osigurati uslove da od januara 2014. godine penzije u Federaciji Bosne i Hercegovine budu povećane za 5%. U povodu 16. oktobra Svjetskog dana hrane, Agencija za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine u saradnji sa nadležnim državnim institucijama entiteta i Brčko distrikta Bosne i Hercegovine podsjetila je javnost da kontinuirano poduzima mjere u cilju zaštite zdravlja potrošača, što se na najbolji način postiže kroz usaglašenog propisa o hrani sa legislativom Europske unije u kojoj su ugrađeni najnoviji naučni standardi. U proteklom periodu na prijedlog agencije donesen je i objavljen zakon o genetski modificiranim organizmima, te ukupno 111 propisa o hrani, naredbi i uputstava, koji su osnov za sprovođenje mjera zaštite zdravlja potrošača i omogućavanje ravnopravnog položaja proizvođača hrane u Bosni i Hercegovini. Također, agencija na osnovu zaprimljenih obavijesti putem sistema za brzo uzbunjivanje za hranu i hranu za životinje u saradnji sa nadležnim inspekcijskim organima poduzima neophodne mjere u cilju otklanjanja i minimaliziranja rizika porijeklom iz hrane. Procenat neispravnih uzoraka hrane u pravilu se kreće negdje između 4 i 5%. Evo, za prvi 9 mjeseci ove godine procenat neispravnih uzoraka je negdje oko 3,5 do 4%, što je zaista prilično nizak procenat. Po pitanju procenta neodgovarajućih uzoraka hrane koji se analiziraju u nadležnim laboratorijama, kao i bolesti koje se prenose putem hrane, nema značajnijih odstupanja od situacije u zemljama okruženja i Evropske unije. Iz agencije podsjećaju subjekte u poslovanju sa hranom da je, shodno odredbama Zakona o hrani, na njima primarna odgovornost za osiguranje zdravstveno ispravne hrane, a potrošačima u cilju zaštite zdravlja da se pri pripremi, rukovanju i čuvanju hrane pridržavaju preporuka nadležnih institucija, te da obrate pažnju na sadržaj deklaracije, naročito rok upotrebe. Posljednji primjeri na tržištu pokazuju i pozitivne situacije u kojima proizvođači sami reaguju. Evo, Eva Sardine, baš je sam proizvođač ukazao, dakle, na jednu grešku u pakovanju, znači oštećenje ambalaže. To je jako važno. Mi zaista dobijamo informacije i od proizvođača, dobijamo od uvoznika, dobijamo i od samih potrošača. Svi mi, naravno, kad kupujemo hranu, treba da obratimo pažnju i gdje kupujemo hranu i kako ta hrana izgleda.
Iz agencije podsjećaju da svaki potrošač treba da zna kome treba da se obrati i ko je odgovoran da preduzme odgovarajuće mjere u slučaju neispravnosti hrane. Agencija trenutno radi tri važna monitoringa hrane, a između ostalog pokazat će se kakva je sadašnja situacija sa aflatoksinom. Prolaznost na ispitu za vozački u prvih 6 mjeseci iznosila je 74%. Kako bi se brojne malverzacije spriječile kada je u pitanju ova oblast, Odsjek za saobraćaj koji djeluje pri Ministarstvu obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona zauzeo je stav da ispitivači na dan polaganja budu angažirani u drugim općinama, a ne u onim iz kojih dolaze. U zadnjih 5 godina Odsjek za saobraćaj koji djeluje pri Ministarstvu obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona organizuje polaganje vozačkih ispita. Broj kandidata u prosjeku se kreće oko 6.000 godišnje. Tokom 2012. godine na ispit za polaganje testova pristupilo je 6.430 kandidata, od čega su ispit položile 4.684 osobe. Za isti period polaganju vožnje pristupilo je 8.457 kandidata, a isti je položilo 5.867 kandidata. Za prvi 6 mjeseci ove godine, 2013. znači, pristupilo je na testovima 3.695 kandidata, a od toga je položilo 2.928, što je otprilike neki 79% prolaznost. Na vožnji je pristupilo 4.537 kandidata, a položilo je 3.372 kandidata, što iznosi oko 74% prolaznosti. Povećan pristup kandidata polaganju vozačkog ispita može se pravdati činjenicom da je u junu ove godine na snagu stupio novi pravilnik o polaganju vozačkih ispita, čime su testovi koji se spremaju za ispit znatno lakši za položiti u odnosu na prethodne godine. Na području Tuzlanskog kantona u 72 autoškole radi oko 170 instruktora. Od tog reda postupkom licenciranja angažovano je 67 ispitivača koji isključivo rade u komisiji te nisu angažovani za obuku u autoškolama. Zbog raznih zloupotreba koje se vežu za polaganje vozačkih ispita, njihov rad je posebno uređen. Ispitivači teoretskog dijela ispita mogu biti angažovani u svom ispitnom mjestu jer se radi o testovima. Znači, a ovi ispitivači praktičnog dijela se šalju na druge općine, znači nisu u općini u kojoj borave zbog raznih pritisaka i rodbine i prijatelja i poznanika i tako dalje. Tako imamo znači stav jedan da se ti ljudi angažuju mimo svoje općine stanovanja. Nakon što kandidat donese odluku da želi polagati vozački ispit, najprije potrebno da nađe autoškolu sa kojom potpisuje ugovor. Nakon toga slijedi obuka iz testovnih pitanja. Po završetku ispita iz testova, kandidat stiče pravo da polaže ispit iz pružanja prve pomoći, a potom slijedi praktično osposobljavanje kandidata za upravljanje motornim vozilom. Po završetku obuke, kandidat ima pravo da pristupi polaganju testa iz vozačkog ispita. Stupanjem na snagu novog pravilnika, autoškole formiraju cijenu obuke. Tuzlanske saobraćajnice pune su automobila, naročito u jutarnjim satima kada se bilježe i gužve na pojedinim dionicama. Većina tih vozila imaju stariji datum proizvodnje, pa se postavlja pitanje kakva je njihova ispravnost te kolika je sigurnost saobraćaja u Tuzli. Slučajnim uzorkom kontrole tehničke ispravnosti vozila Tuzlanski automoto klub došao je do podataka da je veliki broj vozila u Tuzli sa starijim datumom proizvodnje. Tačnije, većina ih je proizvedena prije 15 godina sa pređenih preko 230.000 km. Sudeći po tome, njihova ispravnost bi trebala biti upitna. Međutim, iz Tuzamka ističu da su vlasnici motornih vozila dosta savjesni te da rade na uklanjanju tehničkih problema. Što se tiče ispravnosti tih vozila, utvrdili smo da je ispravnost na visokom nivou u odnosu na druge kantone, ali sad je pitanje da li je to zadovoljavajuće. Jer je preko 30% vozila praktički neispravno. Ima nešto što je na njima neispravno. Najčešće je to svjetlosna signalizacija. Ima jedan dio u pneumaticima, kočionom sistemu, upravljačkom sistemu. Znači, radi se jednom, da kažemo, raznolikom setu nedostataka na vozilima. Na bezbjednost saobraćaja utiče više faktora, od tehničke ispravnosti vozila do savjesti vozača o poštivanju saobraćajnih propisa i slično. Sredinom narednog mjeseca vozači će svoje četvorotočkaše trebati pripremiti za zimu kako bi vožnja bila što sigurnija kako za njih, tako i za pješake. Osim lanaca koje mora posjedovati svako vozilo u toku zimskog perioda, potrebno je obratiti pažnju i na sljedeće. Ispravnost guma koje moraju biti takozvane zimsko-ljetnje sa određenom dubinom šare,
mora biti ispravna akumulator, moraju sve te kućine u vozilu biti na nivou standarda za zimski period, pogotovo rashladna tekućina. Znači, to su neki osnovni oni elementi. Ukoliko ste novopečeni vozač i niste samostalni u pripremi vozila za zimske uslove, možete se obratiti Tuzlanskom automoto klubu koji će polovinom novembra organizovati ovakvu akciju. Bosanski kulturni centar Tuzla organizator je i producent 7. bijenala Umjetnost minijature Bosne i Hercegovine, manifestacije kojom se već tradicionalno promoviše minijatura kao značajan segment likovne umjetnosti. Ovogodišnje bijenale Umjetnost minijature Bosne i Hercegovine predstavit će autore iz različitih dijelova svijeta. Predstavit će se 184 autora sa 475 radova. Svečana ceremonija otvaranja 7. bijenala Umjetnost minijature Bosne i Hercegovine bit će upriličena u galeriji Bosanskog kulturnog centra Tuzla 21. oktobra 2013. godine u 18 sati. Izložba radova će biti otvorena do 21. novembra. I bilo bi to sve u emisiji Crno i bijelo za 16. oktobar 2013. godine. Vijesti i snimak emisije dostupni su na rtvslon.ba, našoj Facebook stranici i YouTube kanalu. Na e-mail adresu redakcija@rtvslon.ba možete uputiti vaše prijedloge i sugestije. Više vijesti pronađite i na teletekstu. Hvala što ste bili s nama. Do gledanja.